Sada bih za kraj, kao završno izlaganje, pozvao gospodina Brunu Kragića, čovjeka koji je ovaj skup otvorio kao ravnatelj, a sada će ga zatvoriti kao glavni ravnatelj. Izlagat će o jednoj temi o kojoj smo, možda sad već ima i 20 godina, još kao mladi leksikografi raspravljali. Evo, bit će zanimljivo vidjeti 20 godina poslije čime su ta promišljanja rezultirala, jesu li ostala na onom ili se sad gleda iz jedne drukčije perspektive. Evo, molim vas za pozornost. Hvala lijepa kolega Hameršak. Drage kolegice i kolege, dragi sudionici skupa, ja završavam stjecajem okolnosti s jednim izlaganjem koje će djelovati vjerojatno i pomalo apartno u odnosu na ono što smo do sad čuli, ali do sad smo čuli niz izlaganja koja u ova prethodna dva dana koja se dotiču jednog širokog raspona enciklopedijske problematike koja sama djeluju gotovo kao neka enciklopedijska suma. Od uvodnog izlaganja samoga kolege Hameršaka o zapravo razvoju moderne hrvatske enciklopedike od kraja 19. stoljeća do suvremenosti, od izlaganja kolege Tasovca i kontekstualiziranja zapravo e-leksikografije preko niza izlaganja koji su se bavili problematikom digitalne enciklopedike, umreženog znanja na ovaj ili onaj način, od same digitalne enciklopedike u onom najužem smislu, u smislu digitalnih enciklopedija do različitih platformi, portala, baza podataka, preko opet pozvanih izlaganja kolega iz Sjedinjenih Država o ulozi enciklopedije u svijetu informacijske saturiranosti i svijetu takozvanih fake newsa, do predstavljanja onog velikog projekta Internacionalne enciklopedije filozofije sa sveučilišta Stanford, pa onda danas u ovom nizu izlaganja o važnom aspektu enciklopedizma, a to je biografizam, biografika, biografija, gdje se upravo Leksikografski zavod Miroslav Krleža može ponositi jednim od takvih vrhunskih izdanjem Hrvatskog biografskog leksikona, ali smo se upoznali s drugim, kako pionirskim, tako dugotrajnim izdanjima, od onog poljskog do leksikona podunavskih Hrvata i raznih drugih takvih projekata uvelike i kao istraživačkog izazova nacionalnih biografskih riječnika i tako kolega izvan Hrvatske, preko onih uskih leksikoloških i leksikografskih tema koje je otvorio na svoj sjajan način akademik Matasović u svome također suverenome pregledu zapravo lingvističkome načina enciklopedijskog doticaja zapravo lingvistike i enciklopedike, do ovih, da ne dužim sad previše, do ovih nekih tema iz opće enciklopedike, specifičnih tema, od onih kartografskih značaja, kartografskih naših enciklopedijskih izdanja, pojedinih struka u našim enciklopedijama poput biologije ili cjelokupne glazbene struke i njezinog enciklopedijskog strukturiranja, do naposljetku ovih izazova koje smo slušali u posljednjim izlaganjima, izazova enciklopedizma i leksikografije u susjednim nam zemljama, u Srbiji, u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini. U ovome pregledu, dakle, gotovo da je jedna mala enciklopedija, da se tako izrazim, kao nekakav potencijalni simbolički projekt kojeg bi neki budući ravnatelj Leksikografskog zavoda, možda i u Leksikografskom zavodu, mogao pokrenuti za neku buduću godišnicu, koji naravno ne bi bio komercijalni projekt, ali bi vjerojatno imao neku svoju historijsku, a možda i budućnosnu svrhu. Ja, međutim, neću govoriti o tome. Moj govor je bio željeni govor o jednome članku i analiza toga članka. Međutim, znam da ste svi više manje umorni. Ja ću to preletjeti više manje i zapravo pružiti neke u biti domišljaje, neka promišljanja kao možda poticaj ne za sada raspravu, nego za neka buduća promišljanja, za neke buduće rasprave, naravno što ne isključuje i mogućnost sadašnje rasprave, za neke buduće priloge. Polazim naime od onog poznatog diktuma da enciklopedija zamjenjuje biblioteku, da biblioteka zamjenjuje znanje, da znanje zamjenjuje svijet, iz čega zaključujemo da je svijet oko nas samo svijet našega znanja,
da je to znanje sadržano u knjigama, da se knjige nalaze u biblioteci, a da se biblioteka nalazi u univerzalnoj enciklopediji. I u tome smislu polazim od stajališta da je univerzalna enciklopedija jedna sveopća, da ne kažem totalna, opća enciklopedija, jedna vrsta utopijske čežnje civilizacije, barem ove zapadne civilizacije, ali zapravo i svih civilizacija od početaka do danas, da kroz takvu univerzalnu, potpunu, opću, totalnu enciklopediju zapravo s jedne strane zamijene svijet našeg znanja, daju jednu sveobuhvatnu sliku svijeta. U tome smislu zapravo htio bih uspostaviti kontinuitet enciklopedizma od onih prvih enciklopedičkih pokušaja, antičkih enciklopedija, antičkih enciklopedijskih priručnika, pa čak i istočnjačkih enciklopedijskih priručnika, bez obzira što generalno prihvaćamo da je enciklopedija metodološki i u suvremenom smislu nastala kao produkt epohe prosvjetiteljstva, kao produkt dakle dviju velikih enciklopedija te epohe, francuske enciklopedije, slavne Diderove i D'Alemberove enciklopedije i britanske enciklopedije, slavne enciklopedije Britanike, koja i danas uživa primat prve enciklopedije, ako isključimo njezinu, neću reći inačicu, nego njezin mrežni ekvivalent jednog drugog tipa enciklopedije, jednog tipa zapravo enciklopedijskog zbornika, a to je svima nam poznata Wikipedia. U tome smislu zapravo nastojao bih na ovome kontinuitetu, koliko god on može djelovati retrogradno, pa pomalo i reakcionarno tome kontinuitetu enciklopedizma od antičkih vremena do danas, a ne samo od 18. stoljeća do danas, usprkos svim razlicima u enciklopedijskim priručnicima do prosvjetiteljstva i onima od prosvjetiteljstva, pri čemu je primarni i ključna distinktivno obilježje zapravo načinik na koji se klasificira građa, ta enciklopedijska građa. Ja bih zapravo samo počeo od jedne od najstarijih antičkih enciklopedija zapravo, premda se ona nužno ne može nazvati enciklopedijom, jer u antičkim vremenima ni riječ enciklopedija nije bila rabljena, od Plinijeve Historije Naturalis, koja obuhvaća oko 20.000 činjenica, koja nije uređena ni po abecednom, ni nekom danas nama suvremenom metodološkom redu, ali kad je bolje proučimo, ona ima smisleni poredak, ona kreće od nebeskog svoda preko geografije, etnografije, antropologije, fiziologije čovjeka, zoologije, botanike, da bi završila s arhitekturom i plastičnim umjetnostima. U tome smislu ta enciklopedija je, kao i sve enciklopedije antike i srednjeg vijeka, pretpostavlja neku formu. Njihova organizacija ima mnemotičku funkciju. Njihov cilj je dati red stvari, da podsjeti na njih, da se uputi na mjesto koje te stvari imaju u slici svijeta. One su uvelike ciljane prema obrazovanom čitatelju. Ona promjena koja je došla s 18. stoljećem jest da enciklopedija želi biti upućena ne samo takozvanom obrazovanom čitatelju, ne samo takozvanom povlaštenom čitatelju, ne samo jednome uskome krugu, reći ću, elite, već što većem broju čitatelja, da enciklopedija mora imati funkciju u, rekao bih, opismenjavanju čovjeka, odnosno u duhu prosvjetiteljstva, u funkciju u civiliziranju čovjeka. I to je prije svega bila funkcija i Diderove francuske enciklopedije, ali i enciklopedije Britanike, kao kažem, temeljnih enciklopedijskih modela, koji zapravo na ovaj ili onaj način preživljavaju kao ti temeljni modeli, kao paradigme enciklopedizma i do suvremenog enciklopedizma, bez obzira u kojem se mediju on danas prezentira. Ta želja taj pomak, taj koji se dogodio 18. stoljeća, enciklopediju je, barem u njezinoj francuskoj inačici, doveo i do čežnje, želje, ne samo da prezentira svijet, da predstavlja stvari u slici svijeta, već da na neki način taj oblik enciklopedijski želi djelovati i kao poučno, kao angažirano, što više pomalo i revolucionarno djelo, čiji je konačni cilj promišljeno samo oblikovanje čovjeka. Zanimljivo je u neku ruku utvrditi da enciklopedizam, kada nastaje, ovaj moderni enciklopedizam 18. stoljeća, on nastaje kao paralelan razvoju književne forme eseja,
Dakle, knjižne reforme koja također, koja se, recimo tako, smješta nešto možda ranije, paradigmu svoju nalazi u esejima Michela de Montaigne krajem 16. stoljeća, ali zapravo širi se upravo u razdoblju prosvjetiteljstva i koji zapravo na neki način, što na neki način odaje pomalo čudnovatu vezu eseja kao forme i enciklopedizma kao diskursa i enciklopedizma kao žanra, da se tako izrazimo. U konačnici, pisanje enciklopedije nije možda knjižana djelatnost u onome najužeme smislu, ali pretpostavlja pisca, da ono jest pisanje. Svi koji pišu su pisci. Dakle, enciklopedisti, leksikografi su ergo po tome pisci. Dakle, uključuju se u proizvodnju nečega što nužno kažem nije književno djelo, ali jest pisano djelo, jest djelo koje ima svoju posebnu retoriku. To nije nužno, to naravno nije retorika književne proze, nego retorika neknjiževne proze, ali granice katkada mogu biti jako labilne. I upravo to, kao što je kolega Hamešak spomenuo, smo nas dvojica slučajno otkrivši prije gotovo 20 godina, 19 godina, mislim da je prošlo, kao mladi novaci u ovome zavodu, naišli čitajući i prilično ironično komentirajući članak o slavnom italijanskom epustolovu Alessandru Cagliostru, pravim imenom Giuseppe Balsamo, u prvom izdanju enciklopedije Leksikografskog zavoda, prvom izdanju naše opće enciklopedije, i to prvome svesku tog prvog izdanja, objavljenom 1955. godine. Glavni redaktori su bili Marko Kostrančić i sam Krleža. Članak je nepotpisan, međutim, stil članka daje itekako naslutiti. Zavodski arhiv je pomalo manjkav, što neki kolege u publici znaju. Nastradao je višestrukim iselitbama i požarom kraja 70. godina i nismo mogli naći, detektirati autora toga članka točnog, ali iz strukture i stila članka možemo slobodno zaključivati da je autor toga članka bio upravo utemeljitelj Leksikografskog zavoda, književnik Miroslav Krleža. Ja ne znam imam li vremena da pročitam taj članak. Malo ću žuriti, ja naravno govorim relativno brzo, ali nadam se ipak enciklopedijski razumljivo. Ja ću sad pročitati taj članak, samo da bi onda u par štikleca pokušao utvrditi da je taj članak uza sve možda zazore koje će izazvati danas ironijski komentar, u biti uvelike paradigmatski enciklopedijski članak. A zašto to mislim ću reći nakon što ga pročitam. Cagliostro Alessandro, pravo ime Giuseppe Balsamo, grof, nadaleko poznati italijanski pustolo, 1743-1795. Podrijetlom iz siromašne pučke obitelji u Palermu, rano se otisnuo u svijet proputovavši Grčku, Egipat, Arabiju, Perziju. Na rodu kod nekoga Grka učio alkemiju i srodne znanosti, a zatim se na Malti predstavio kao grof Cagliostro. Sprijateljivši se s velikim meštrom malteškog reda, dobio je od njega preporuke na neke velikaške kuće u Rimu i Napolju. S tom ulaznicom za otmjeno društvo počinje njegova čudesna karijera po evropskim prijestolnicama, kneževskim palačama i plemičkim dvorima. Čovjek velike uobrazije, duha nadarena i živa, Cagliostro je vidovito procijenio trulež tog aristokratskog društva na odru i poigrao se s njime na vulgaran način. Alkemičar, čarobnjak, gatalac, pjesnik, zvjezdoznanac, šarmantan hiromant, koji je lijepim damama proricao ružičastu budućnost, a ružnima prodavao miksture za poljepšavanje, ljubavnik velikog stila, poliglot, duhoviti kozer, slobodni zidar i teoretičar novog masonskog sistema, arbitar u pitanjima ukusa i ljepote, lukavi kombinator koji se obogatio plasirajući svoje ljubavne napitke, eliksire života i vodice za vječnu mladost, Cagliostro se u predvečerje revolucionarne oluje upleo u aferu oko dijamantne ogrlice između kardinala Roana i Marije Antoanete, postavši tako akterom u historijskom sudskom procesu o kome je Goethe rekao da znači uvod u predgovor revolucije. Pošto je odležao neko vrijeme u Bastilji, nastavio je svoja putovanja Europom. Taj veliki majstor crne magije, koji je činio komedije sa svima samo iz svoje pučke uzvišenosti, kompromitirao je i atomizirao sve čega se dotakao. Kraljeve, dvorove, dvorjanike, kardinale, papu i slobodnozidarske lože. On je prozreo o čemu se radi u ovom društvu plavokrvnih lutaka. Nije slučajno da je Cagliostro završio pred tribunalom Inkvizicije 1789. osuđen na lomaču kao krivovjerac, a zatim pomilovan na doživotnu tamnicu. Cagliostro nije toliko subjektivni krivac koliko simptom jednog raspadanja, simptom svijesti da je ova pozornica dvorova, dvorskih skandala, sama po sebi skandal nad kojim će doskora pasti zavjesa. Ja bih rekao da svatko tko je pročitao bilo koji Krležin esej može s velikom izvjesnošću zaključiti da je Krleža bio oblikovatelj ovog članka. Ovaj je članak koji zapravo apsolutno ne funkcionira po nekim kriterijima koji razvijamo kao metodološke kriterije takozvanog enciklopedičkog objektivizma.
Međutim, on apsolutno funkcionira po jednom drugome kriteriju i možda je u tome smislu ovaj članak revolucionaran. Naravno, Krleža njega piše sredinom 50-ih iz svoje subjektivne perspektive enciklopedije, upravo u didrovskome duhu enciklopedije kao sredstva gotovo revolucionarnog djelovanja. To je bila Krležina, kako bih rekao, programatska politika kada je osnivao Leksikografski zavod, kada je pokretao enciklopedija Leksikografskog zavoda, gdje je tu njegovu, kako bih rekao, opet energiju i žestinu u tom pokušaju da na taj način enciklopedijskim projektom zapravo da i legitimitet jednoj državi, legitimitet jednom političkom sustavu, ipak kanalizirao unutar praktične i realne enciklopedistike pravi utemeljitelj modernog enciklopedizma u nas, u onog modernog kakvog na metodološkoj razini slijedimo, Mate Ujević sa ekipom suradnika. I zapravo je to bila jedna, iz ove perspektive bih mogao reći, jedna gotovo idealna simbioza Krleže i Ujevića kao dva različita, a opet sukladna enciklopedička uma koji su upravo mogli u tih 15 godina, prvih 15 godina postojanja Leksikografskog zavoda pokrenuti ta temeljna enciklopedijska izdanja Leksikografskog zavoda koja mi digitaliziramo i koja će naša ekipa i sva ubrzo u sljedećih nekoliko godina staviti na internet tako da ih možemo i analizirati, detaljno čitati ako smo ih i zaboravili i na taj način i učiti enciklopedizam. Međutim, kažem, ovaj članak utoliko možda je zapravo članak 50 godina prije svoga vremena. A zašto to mislim? Mislim zato što u današnjem vremenu, u vremenu kada više enciklopedija više nema onu svoju primarnu svrhu, a to je informirati običnog čitatelja, naučiti ga zapravo neke osnovne podatke, kao što je imala od sredine 18. stoljeća, od tog prvog velikog metodološkog prijeloma, pa ja bih rekao sve do sredine 20. stoljeća. Danas je do informacija doći puno lakše. Rekao sam već na početku ovoga izlaganja, mi smo sudionici jedne saturiranosti informacijama u ovome svijetu. Dakle, mi o grofu Kaljostru možemo bez problema, ukucavši njegovo prezime u Google tražilicu, naći niz leksikonskih enciklopedičkih članaka, također i niz raznih eseja, fikcionalna djela koja se bave grofom Kaljostrom i tako. Ono što zapravo i gdje može se naći mjesto, ja bih rekao, modernog enciklopedizma, jest pokušaj interpretacije, jest enciklopedizam kao metoda interpretiranja svijeta oko nas, svijeta našeg znanja, gdje se onda može paradoksalno napraviti i poveznica sa enciklopedizmom još od antike na ovamo. I u tome opet nalazim također konvergenciju enciklopedizma s eseizmom. Ovo je zapravo u biti jedan mini esej, mini eseistički članak. I u tome smislu i u toj kombinaciji, u toj težnji bi mogao ležati, po mom krajnje subjektivnom mišljenju, što naravno ne znači da je krivo, da pače, bi mogao težiti možda i ideal enciklopedizma. Dakle, u tome profiliranju autorstva pisaca enciklopedijskih dijela kao i pisaca enciklopedijskih članaka kao članaka koji žele tumačiti svijet o kojem informiraju i kojeg predstavljaju. Nipošto tu ne želim nijekati zapravo ideju objektivnosti, ideju objektivne informacije. Ne želim nastupati s pozicija krajnjeg solipsizma da nema objektivnih informacija i da je sve stvar interpretacija. Međutim, s druge strane, ni interpretativnost, kako ju ovdje pokušavam zagovarati, nije u koliziji s ovom sintagmom objektivnog enciklopedičkog stila, koji enciklopediju nužno vuče od u pravcu nasuprot subjektivnom eseju. Ni subjektivnost, ni objektivnost nisu posve sami po sebi razumljivi, nisu sami posve sveobuhvatni i ne bih htio biti ja doživljen ovdje kao nekakav benevolentni zagovornik aljkavosti pod krinkom pluralizma. Jer površnost, nepreciznost i nekoherentnost su jedno, a interpretacija enciklopedijski uobličena sasvim drugo i to dvoje se poput istoka i zapada u pjesmi Rudyarda Kiplinga susretati ne treba. Pragmatički to svakako djeluje zahtjevno, ali povijest enciklopedike to potvrđuje i ono što prije svega potvrđuje, ne znam koliko još imam vremena, jesam li iscrpio svo vrijeme koje mi je bilo dodijeljeno, povijest zapravo od nas, pisaca enciklopedijskih članaka, zapravo traži prije svega čitanje. Traži da konstantno čitamo, da čitamo enciklopedije, da čitamo leksikone, da čitamo
sve druge priručnike koje možemo čitati, da čitamo i književna djela, da budemo veliki čitači, da bi mogli biti što bolji pisci, da bi mogli pokušati savladati ovaj tip enciklopedičkog eseizma koji na neki način zagovaran, u kojem ćemo dati osnovne informacije, a mislim da je Krleža dao sasvim dovoljno osnovnih informacija o grofu Kaljostru koje trebaju. Imamo i godinu rođenja, i godinu smrti, i godinu kad je zatvoren, kad ga inkvizicija zatvorena, i odakle je podrijetlom, i gdje je došao, i kad je došao, i koja je temeljni točka njegovog života, prijelomna točka njegovog života, to je sudjelovanje u slavnoj aferi oko dijamantne ogrlice i kada se ta afera dogodila, a da zapravo na neki način nadiđemo. Naravno, u nekim disciplinama možda je to lakše, u literaturi, u historiografiji, u povijesti, u društvenim znanostima. U nekim disciplinama je možda to napornije, ali uvijek se sjećam i kad se sjetim takvih disciplina poput prirodnih znanosti, slavnog prepričavanja našega glavnog ravnatelja Tomislava Ladana o njegovom prvom angažmanu u Leksikografskom zavodu, kada mu je Mate Ujević dao u zadatak da za Atlas svijeta napiše članak o svemiru, dakle o samome pojmu svemira, dakle moguće i u tome prostoru, dakle da se pokuša naći ta konvergencija metodologije i stila kojim će se u konačnici zapravo enciklopedija možda u budućnosti vratiti na ono na što je bila prije prosvjetiteljstva, prije masovnog opismenjavanja, prije općeg obrazovanja, a to je da bude upućena prije svega obrazovanim čitateljima, dakle čitateljima kojima će ona nuditi tu interpretaciju i poredak u svijetu stvari, a ne baš svakome. Ovo sad naravno paradoksalno moglo bi se tumačiti kao podrivanje enciklopedičkog ideala, ali ja mislim da zapravo uvelike tu može ležati i spas enciklopedizma. Evo, toliko od mene. Kažem, ovo su bile samo neki provizorni nabačaji, možda pomalo i željeni, možda su i bili prožeti željom da budu doživljeni i polemički. Nadam se da ću ih uobličiti u jedan kakav takav esej, pa da ćemo to, odnosno onaj koga zanima, da će to moći i pročitati, a naravno možda izazove i pokoju polemičku reakciju. Prije nego što prepustim glavnom ravnatelju Kragiću da zaključi skup, evo samo jedan kratak komentar. Obično, dakle, kada nakon svih muka izađe enciklopedija, onda se ona promovira kao jedno savršeno djelo, ili se barem o svim nedostacima ne govori, ili se onako nekako malo ispod stola kaže pa to ćemo riješiti u sljedećem izdanju. A mene veseli što ovaj skup, iako je dakle bio prigodnoga povoda, 70. obljetnice Leksikografskog zavoda, se nije pretvorio u prigodničarstvo, nego smo stvarno razgovarali na neki način o anatomiji, pa i secirali enciklopedije, možda na tragu one neke stare uzrečice koje ne znaju tko je autor. Kada bi ljudi znali što se sve stavlja u kobasice, ne bi ih nikad jeli. Dakle, na taj način, evo, mi sad u ovom krugu otprilike znamo i trudimo se znati što stavljamo u svoje enciklopedije i jasno, mislim da nam je ovo dobra potka da ih u budućnosti radimo što bolje. Evo, sada bih pozvao glavnog ravnatelja Kragića. Kolegice i kolege, dragi prijatelji, evo došli smo do kraja našeg dvodnevnog simpozija. Ja sam zapravo jedan kratki pregled ove konferencije napravio na početku svoga izlaganja prije 10 minuta, pa nema smisla da se ponavljam. Ovo nije drugo izdanje moga izlaganja. Da ispravljam sada greške. Ja vam samo želim svim sudionicima, kao i svim gostima, promatračima koji su slušali barem pokoje izlaganje ili više izlaganja u kontinuitetu, bilo uživo, bilo preko digitalnih platformi, zahvaliti na interesu. Meni osobno je bilo drago kada smo ovo pokretali.
Čovjek se pita ima li ljudi koji su zainteresirani upravo za teme enciklopedizma, leksikografije. To je tako dosadno. Jeli? Čovjek nekad sebe previše samo podcjenjuje. Osobito kažem u današnje vremenu kada mene moje dijete recimo pita pa ti radiš u tom leksikografskom zavodu, je li uopće ima smisla kada se sve može naći na internetu. Moje izlaganje upravo išlo na tome da nije to, da ima smisla nekakvog, a mislim da ova konferencija potvrđuje da ima smisla, da ima smisla ne samo i za našu ustanovu koja evo slavi već 70, obilježava 70. Godišnjicu, nego osobito za one koji su u onim razdobljima svoga enciklopedijskog djelovanja u kakvima smo mi kao Leksikografski zavod bili prije nekih 60-ak godina. Ima smisla u tome smislu razmjenjivati iskustva, ima smisla dakle, govoriti o temama koje nas zanimaju i pokušati zainteresirati neke od nas koji možda nismo baš specijalisti za neku od ovih tema, da se zainteresiramo za te teme, jer i to je neka enciklopedijska, utopistička čežnja za širenjem znanja. Nadam se, ponavljam, da ćemo čitati većinu ovih priopćenja, ako već ne i sve, u našem časopisu ili zborniku, kako to već bude. Nadam se da ćemo u nekoj bliskoj budućnosti, možda na neku sljedeću okruglu godišnjicu, 75. ili koju god izmislimo, brojevi su također arbitrarna stvar, održati još nekakvu ovu sličnu konferenciju, pa se ponovno dotaknuti nekih pitanja koje smo sad dotaknuli, možda s nešto drukčijom perspektivom, kao što i sam ja imao, sad imam drukčiju perspektivu na članak o Kaljostru nego što sam imao prije 19 godina, ali mijenjamo se. Nadam se da ćemo sljedeće godine uspjeti održati za ovu godinu najavljenu, a zbog ovih epidemioloških okolnosti otkazanu konferenciju općih internetskih enciklopedija Europe i Sjeverne Amerike, pa se i tom prilikom možda dotaknuti tema koje smo se dotaknuli na ovoj konferenciji. U svakom slučaju ponovio bih, svima vam od srca zahvaljujem što ste ovu radnu konferenciju i radno obilježavanje 70. godišnjice Leksikografskog zavoda učinili enciklopedički za pamćenje. Hvala vam lijepa.